tako gledamo te... Zamjenik direktora Državne agencije za istrage i zaštitu Zoran Galić već više od mjesec dana nalazi se u bijegu od BiH, a i nalazi se u susjednoj Hrvatskoj. Njegov pravni tim od ranije tvrdi da nije u bijegu, već na liječenju i da je to razlog što se nije mogao odazati pozivu na ispitivanje tužilaštvu BiH. Tužilaštvo je od suda BiH 6. augusta tražilo da se Galić odredi pritvor. Tužilaštvo smatra da se može zaključiti da osumnjičeni svjesno izbjegava da se odazove pozivu tužilaštva za ispitivanje, odnosno da se krije posebno cijeneći da apsolutno ne postoji dokaz da je osumnjičeni spriječen da se odazove takvom pozivu zbog narušenog zdravstvenog stanja, jer upravo i ne postoji dokaz da je osumnjičeni na bilo koji način privremeno spriječen za rad uslijed bolesti. Za njim je nedavno raspisana centralna međunarodna potjednica. U Savitu ministara BiH čeka se epilog da li će biti razriješen ili smijenjen. Za to vrijeme u Sipi gdje je imenovan potvrđeno je za neke medije da Galić nije dostavio doznaku za bolovanje do 5. avgusta te da mu se plata ne može obračunati, ali o daljem radno-pravnom statusu odlučuje savjet ministara i Nezavisni odbor Parlamentarne skupštine BiH. U Savitu ministara o njegovom razriješenju nije se glasalo jer pojedini ministri iz reda bošnjačkog naroda smatruju da bi smjena bila logičan potez stava smo da se ni na, ni na koji način ne treba olakšati Galiću koji je očigledno e, sa osnovanom sumnjom, evo raspisana i potjernica za njim, ima e, tu vrstu problema i tražimo najbolje pravno rješenje kako bismo riješili tu trakavicu. Nažalost, zato nam je potrebna podrška svih kolega u vijeću ministara. Nismo htjeli glasati za njegovo razrješenje jer bi to moglo znaći da ima određene benefite. Isto smatraju SDP u SDP-u, posebno uzevši u obzir da bi Galić razriješenjem ostvario sve benefite pred odlazak u penziju, kakva je i visoka otpremljena, te da očigledno neku savjetu ministara želi da pogoduje Galiću. Ima pravo, pravda, politika, ali meni zdrava logika nalaže da čovjek treba biti smijen. Zamršene pravne procedure u institucijama BiH ostavile su vakum u kojem se sada praktično ne zna kada će osoba osumnjičena za primanje mita dok je bio direktor graniče policije BiH prestati obavljati funkciju u važnoj instituciji kakva je SIPA. Kontaktirali smo i ministra bezbjednosti BiH Nenada Nešića, ali nam se nije javljao na pozive.